U novostima u 18.45 večeras gledajte. Dodik predložio da Schmidt bude proglašen personom non grata. Počela izborna kampanja u BiH. Lider inicijative Otvoreni Balkan, tražit ćemo zajedno pomoć od Evropske unije za kupovinu struje. Potpisan memorandum o brzom putu od Bijeljine do Sokoca. Đaci putnici će od ponedjeljka imati prevoz, dogovoreno na sastanku gradonačelnika Dervente Milorada Simića sa direktorom preduzeća STP Brankom Čolićem. U Brodu otvoren sajam privrede, poljoprivrede i turizma, na sajmu preko 150 izlagača. Sutra sunčano i toplije, temperatura do 28 stepeni. Novosti televizije K3, 18.45.